Dobro večer, poštovani gledatelji. Večera ćemo govoriti o umjetnoj inteligenciji, a moj gost je profesor Jan Schneider sa Zagrebačkog FER-a, preciznije sa Zavoda za elektroniku, mikroelektroniku, računalne i inteligentne sustave. Profesore Schneider, dobro večer. Dobro večer. Pogledajmo kraći uvodni prilog prije razgovora. Nakon šaha i zahtjevnije Geoa, opet je umjetna inteligencija Geoa pobjedila čovjeka. Ovaj put izgubio je jedan od najboljih igrača StarCrafta, Gregor Komnic, a u najsloženijoj igri na svijetu pobjedila ga je umjetna inteligencija Alpha Star. Znalci su bili impresionirani, ali pomalo prestravljeni, jer kako reče jedan od njih, kada ovaj stroj bez ikakvih prednosti bude u stanju pobjediti bilo koga, trebamo se bojati umjetne inteligencije. Bojali se ili ne, umjetna inteligencija je svakim danom sve više oko nas. Pesimisti u tome ne vide ništa dobro, jer će umjetna inteligencija i robotizacija učiniti veliki dio ljudskog roda beskorisnim, odnosno suvišnim. U moru podataka strojevi se jednostavno snalaze brže, dugoročno su jeftiniji, a lišeni su emocija koje nerijetko nepotrebno opterećuje pojedine radnje. Kako je krenulo, nije isključeno da jednog dana ovladaju i cijelim čovječanstvom, upozoravaju oni. Optimisti pak primjećuju da bi u cijelom nizu djelatnosti od prometa, zdravstva, financija, pa čak i kompliciranijih poslova poput onih pravnih, umjetna inteligencija mogla itekako unaprijediti kvalitetu života, ostavljajući ljudima više slobodnog vremena i čineći ih zdravijima, bogatijima i sretnijima. Umjetna inteligencija ne zaobilazi ni najintimniju sferu, a jedno istraživanje pokazuje da bi čak 1/3 muškaraca i 1/4 žena upustilo se u vođenje ljubavi s robotima kojeg pogoni umjetna inteligencija. Evo, profesore Schneider, ostavit ćemo seks za kraj. Trebaju li se ljudi bojati umjetne inteligencije? Pa, umjetna inteligencija je tehnologija kao i svaka druga. Za početak, i tehnologije bismo se inače možda mogli bojati u smislu da je upotrebljena na način na koji nije inicijalno zamišljena. Nijedna tehnologija zapravo ne dolazi bez tih nekih konsideracija o tome kako ju se može upotrijebiti. Nijedna tehnologija nije nekako neutralna u smislu primjene i svih etičkih konsekvenci. Pa tako ni umjetna inteligencija. Međutim, jedan možda problem kod umjetne inteligencije što ju čini posebno interesantno, evo sada u fokusu, su naravno javnosti u ovakvom etičkom smislu i u smislu društvenog nekakvog efekta, je to što bi ona mogla biti poprilično destruktivna, odnosno promijeniti odnose, jel, u društvu kakve sada poznajemo. Da gledateljima malo pojasnimo ovaj pojam destruktivnosti koji se sada u cijelo vrijeme sve više koristi. Dakle, to je nešto što zapravo cijelu stvar izokrene naopačke. Recimo, da li je disruptivnost uvođenje Ubera u taksi? Pa ne bi to bilo na toj skali. Mislim, što bi bilo zapravo? Dakle, takva nekakva disruptivna ili remetilačka tehnologija, koja poprilično promijeni odnose u ekonomiji i u društvu i eventualno dovodi do nekog raslojavanja. To je, recimo, ne znam, električna energija ili parni stroj. Jel? Dakle, to su tehnologije koje su dovele do nekakvih industrijskih revolucija u povijesti. Umjetna inteligencija bi mogla biti jedna takva tehnologija. Koje su prednosti umjetne inteligencije u odnosu na ljudsku? Pa ljudska, kada postoji, je u svakom slučaju poprilično fascinantna. Dakle, potpuno još, nije u potpunosti dokućena. Dapače, mi smo daleko od toga da razumijemo inteligenciju kod nas samih. Ona je poprilično univerzalna. Pokazujemo sposobnosti rješavanja širokog dijapazona zadataka od nekih naoko jednostavnih senzori motoričkih zadataka poput uspinjanja po stepenicama do nekih vrlo visokih kognitivno-abstraktnih misaonih zadataka, rješavanja matematičkih problema, planiranja, optimizacije i slično. Po tome je ljudska inteligencija fascinantna i za sada čini se da smo, recimo na planeti Zemlji, najbolji u tome. Dakle, mi smo zapravo vrhunac inteligencije u ovom trenutku i nas ta inteligencija svakako izdvaja, odnosno razdvaja od drugih životinja. Umjetna inteligencija, s druge strane, bi u načelu mogla biti takva nekakva inteligencija. Znači, mi bismo idealno htjeli napraviti inteligenciju koja parira ljudskoj po svojim sposobnostima. I sad tu su moguća zapravo nekako dva scenarija. Jedna je da to ne uspijemo. Znači, onda bi u tom slučaju umjetna inteligencija uvijek bila na neki način hendikepirana u odnosu na ljudsku. Tipično zato, i to je ono što danas imamo, da ti sustavi su vrlo dobri u nekim nišnim zadacima, vrlo uskim zadacima. Evo, vidjeli smo u prilogu, šah je bio spomenut ili igra Go.
tu umjetna inteligencija radi fantastičan posao, međutim ne možete tu istu inteligenciju upotrijebiti za bilo kakav drugi problem iz svakodnevnog života. Druga krajnost je da uspijemo razviti sustav umjetne inteligencije, takozvane umjetne opće inteligencije, koji bi onda zapravo parirao čovjeku u smislu mogućnosti rješavanja širokog dijapozona zadataka i zapravo moguće onda nadmašio čovjeka u svim tu je super inteligencija, gdje je ona? Tako je, znači super inteligencija je upravo u ovoj drugoj grani gdje razvijamo najprije jednu umjetnu opću inteligenciju i u jednom trenutku ona prerasta na zapravo nadrasta svog stvoritelja, to jest nas, i postaje super inteligentna. I to je tako jedan scenarij koji je evo dosta tematiziran u hollywoodskim krugovima, ali evo unazad par godina, bih se usudio reći 5-6 godina, je to tema koja se i u znanstvenim krugovima počela razmatrati i čini se da nekako u ranim danima umjetne inteligencije, a to one sežu tamo u razdoblju nakon Drugog svjetskog rata, nije bilo ozbiljno razmatrana mogućnost da bismo mogli razviti super inteligenciju. Nekako kao da su znanstvenici bili fokusirani na pitanje dosezana ljudske inteligencije. Međutim, malo kada razmislite zašto bi ljudska inteligencija bila nekakva krajnja granica, to je činjenica je da je nama teško zamisliti nešto inteligentnije, ne znači logički gledano da nešto takvo nije moguće. I evo danas se razmatraju i takve posljedice, dakle jedan scenarij u kojem bismo možda doista razvili super inteligenciju. Kakav bi to efekt imao na društvo? I to bi definitivno bilo remetilačka tehnologija. Da li bi toj super inteligenciji čovječanstvo, odnosno čovjek uopće trebao? I zašto? Da, to je isto tako zanimljivo pitanje. Mislim da su sva ta pitanja koja zapravo nas u ovom trenutku dosta i sve više okupiraju dobra jer nam omogućavaju da reflektiramo se o samima sebi, o društvu u kakvom živimo i društvu kakvom bismo željeli živjeti. I sad jedan od mnogih razrađenih scenarija i o tome se dakle, danas dosta posvećuje pažnje, osobito u filozofskim krugovima, jest da bi izgledno bilo da umjetnoj inteligenciji, super inteligenciji, ne bi trebao zapravo ljudska civilizacija, odnosno predstavljala bi smetnju. Ne prijetnju, jer bi to bi bilo kao da vi kažete da su sad ovoga, ne znam, lišajevi prijetnja čovjeku. Dakle, nas uopće nije briga ili mravi. Naprosto izgazite i slučajno, nažalost. Znači, u tako nekako isto analogni odnos bi onda bio preseljen na odnos između čovjeka i superinteligencije, gdje bi superinteligencija vrlo vjerojatno imala usvojen nekakav cilj koji želi realizirati. Taj cilj bi mogao biti naoko banalan iz naše perspektive. I onda bi zapravo regrutirala resurse za ostvarenje tog cilja. I onda bi se ovdje naprosto čovjek našao kao jedna smetnja, budući da smo građeni od atoma, dakle predstavljamo materiju od koje se nešto može napraviti, jel, kako god se to zvučalo okrutno, mi bismo zapravo bili u tom smislu interesantni kao gradivni materijal u najgorem slučaju. Jel? To je crni scenarij. Ima i lijepih scenarija gdje smo mi izgradili umjetnu superinteligenciju koja je eto odlučila napraviti najbolje iz nas, svojih stvoritelja, omogućiti nam da razvijemo svoj puni potencijal i takve nekakve lijepe priče. Međutim, osobno se meni to čini poprilično manje izglednim, koliko god bolje zvuči. Ova verzija da bude bolje, dakle, čini vam se manje. To sam vas upravo mislio pitati. Dakle, jasno je kad ljudi koji su neupućeni, naravno, protiv svega stranog imaju jedan otpor i tako, ali zašto ozbiljni ljudi, dakle, koje držimo kao nekim nositeljima progresa poput Gatesa, poput Muska, zašto se oni boje? Oni su gotovo na razini nekog manifesta protiv umjetne inteligencije. Što njih smeta tu? Jer u pitanju novac ili nešto drugo? Novca očito imaju i bez toga. Da, novca sigurno imaju. Ja bih rekao da nije situacija, da je problem u novcu ili neka skrivena agenda. Naprotiv, mislim da su to ljudi koji su u stanju imati neku širu sliku. Premda ona nekad nama zvuči paranoično, dakle, možda osobito Elon Musk. Međutim, mi smo sada u situaciji gdje trebamo promišljati o mogućim negativnim posljedicama umjetne inteligencije. Generalno moram reći da inženjerski krugovi, IT krugovi tipično nemaju naviku razmišljati o tome. Znači, mi smo u stanju napraviti proizvod, lansirati ga recimo na internet, gdje je on potencijalno dostupan 7 milijardi ljudi, a da ne promišljamo zapravo o mogućim negativnim posljedicama te tehnologije. Kao što možemo i izmisliti atomsku bombu. Tako je. Bez grižnje savjesti. Tako je. I onda obično mantra bude da, to je tehnologija, ali na ljudima je da odluče kako će je koristiti. To je vrlo jednostavno reći, ali nije odgovorno, zato što vi morate sagledati sve aktere u toj priči i možda u jednom trenutku odlučite da premda je nešto izvedivo tehnološki, da naprosto nije dobro i mudro to realizirati, jer naprosto možda
možda kao civilizacija nismo spremni ili nemamo sustav etički, sustav vrijednosti koji bi to doista adekvatno podržao. U tom smislu ja mislim da i Musk i Gates pa i Hawking prije njih zapravo upozoravaju na to da umjetna inteligencija je jedna tehnologija koja ima moguću fantastičnu budućnost i mogli bismo doista upotrijebiti da napravimo jedno utopijsko, idealno društvo. Međutim, poznavajući kako stvari do sada su funkcionirale s tehnologijom i poznavajući koji su zapravo glavni motivatori društva u kojem živimo, taj scenarij je slabo izgledan i oni zapravo, pretpostavljam i tako ih ja doživljavam, apeliraju na to da budemo vrlo promišljeni kad razvijemo tu tehnologiju i da je sad trenutak, premda se nekakve prijetnje možda čine u ovom trenutku naivnim i danas smo stvarno jako daleko od svih tih crnih scenarija, međutim, sada pričate o njima, a ne onda kada oni nastupe. Da. Kad ste spomenuli disruptivne tehnologije, ipak kod ove umjetne inteligencije postoji jedna razlika u odnosu na sve ono što smo prije govorili. Nije postojala mogućnost da se parni stroj otme kontroli svog izumitelja, je li tako? Ovdje ipak postoji ta mogućnost. Da, tako je. Parni stroj ili električna energija su zapravo doprinijele tome da smo zamijenili fizički rad čovjeka, tako, i nekakve osobito repetitivne rutinske poslove fizičke. Sada imamo umjetnu inteligenciju koja zamjenjuje mentalni aspekt čovjeka i dolazi sa time svi ovi nekakvi kognitivni aspekti kao što su odlučivanje, možda samovolja, ovisno kako nas to daleko dovede, doista bi se sustav umjetne inteligencije mogao oteti na ovaj ili onaj način svom stvoritelju, dakle nama. Jel? I da, to nismo imali. U tom smislu ova tehnologija umjetne inteligencije je možda najremetilačkija od svih. Jel? I možda posljednja tehnologija koju ćemo mi ikad razviti. Bilo zato što bi moglo imati negativan ishod i bilo zato što ako ima pozitivan, ona bi za nas razvijala sve dalje, jel, u idealnom slučaju. Sad, realnost će možda biti negdje između toga. Evo da probamo malo to slikovito prikazati eventualne učinke umjetne inteligencije, recimo u prometu. Dakle, na automobilima koji su zapravo potpuno autonomni i koji voze bez vozača. Izgleda zapravo na prvi pogled fenomenalno. No, društvene i ekonomske implikacije toga su zapravo u ovom trenutku gotovo pa stravične. Mm-hmm. Ja mislim da sada deseci milijuna ljudi na svijetu žive za početak kao taksisti. Što s njima? Tako je. Evo, to je upravo to. Znači, znati sagledati kakav je utjecaj neke tehnologije kratkoročno, srednjoročno i dugoročno na društvo. Konkretno u slučaju autonomnih vozila, mi znamo da tu još niti zakonska regulativa nije spremna. Ona u načelu uvijek kaska za tehnologijom, tako i u slučaju umjetne inteligencije. I tu je to pitanje poslova za početak. Tu je pitanje sigurnosti također, jel tako? Znači, imali smo incidente, evo, prije nekoliko mjeseci u Sjedinjenim Američkim Državama gdje je osoba bila pregažena od sustava dakle, automatskog vozila. Što se tiče sigurnosti, znači, ti sustavi će biti sve bolji. Dakle, to je bez daljnjega. Međutim, tu imamo i etičkih pitanja. Što ako se ipak dogodi nekakva prometna nezgoda? Jel mi danas znamo ko je kriv, to je osoba za upravljačem, osim u slučaju drugačijih okolnosti. Dakle, postoje procedure, mi znamo ispitati krivnju i utvrditi je pred sudom. U ovom slučaju nije jasno kako bi to izgledalo, ko bi tu bio kriv. I sad se etika puno bavi i osobito etika umjetne inteligencije takvim nekakvim za sada zamišljenim situacijama gdje pokušavamo zapravo vidjeti kako bismo trebali taj sustav implementirati. I to su najčešće nekakvi, dakle, problemi etički tipa, dakle, vozilo vozi, mora skrenuti lijevo ili desno, tu postoje troje ljudi, tu postoje četvero, a jedna od njih je beba, hoćemo li skrenuti lijevo ili desno, ako nekamo moramo i slično. Kad malo razmislite, to su zapravo etički problemi koji su etički stoje kao takvi neovisno umjetne inteligencije. Mi za njih nismo imali inače rješenje, jer etika kao filozofska disciplina vam zapravo ne daje takva rješenja, vam daje različite modele, etičke sustave. Međutim, sada se odjedanput ispostavlja da unatoč ono 1000 godina razmatranja tih problema iz moralne filozofije, mi bismo eto možda odjedanput trebali imati rješenje koje ćemo ugraditi u takav sustav, jer će eto sustav u takvoj situaciji morati donijeti odluku lijevo ili desno. Evo, i tu nismo spremni doći sa takvim odgovorom. Dolazimo do pitanja zapravo svijesti. Može li umjetna inteligencija imati svijest o tome da li je čisto temeljno etičko pitanje što je dobro, što je zlo? Da, dakle, pitanje svijesti je definitivno centralno, dakle, u filozofiji uma i to je jedna zgodna poveznica prema umjetnoj inteligenciji koja nije potpuno jasna. Znači, nama nije za početak jasno uopće što je svijest. Dakle, to nam apsolutno nije jasno. Drugo, nam nije jasno je li se ona da realizirati u jednom fizičkom stroju. Dakle, bi li umjetna inteligencija mogla imati svijest i čak nam nije jasno je li
to nužan uvjet da bismo imali inteligenciju, možda i super inteligenciju, ili čak i dovoljan uvjet, ili možete napraviti inteligenciju ili super inteligenciju koja nema ni s od svijesti, koja je praktički zombi, ali je super inteligentna. I dakle, ta teza ima nevjerovatnu mogućnost rješavanja problema. Tako je. I u tome je iznad ljudske sposobnosti. I baš je briga, je to dobro ili loše. Tako je, znači ona nema svijest. Koliko god to zvuči čudno, to je dakle jedan model, jedna teza koja je danas najšire prihvaćena u ovim krugovima. Znači da je pitanje svijesti potpuno neovisno, nevezano za pitanje inteligencije i superinteligencije. To se mnogi možda bude učinilo kontraintuitivno jer se nama čini da je svijest integralni dio inteligencije i na koncu mi sebe, dakle svijest je za nas jako bitna jer je to zapravo naše ogledalo i to je prvi, dakle ono što nas čini čovjekom je taj osjećaj koji imamo, dakle subjektivni dojam i to je ta svijest. Međutim, nije rečeno da umjetna inteligencija to nužno mora imati. Kao što nije jasno je li svijest nužna da biste napravili jednog moralnog agenta, znači jednu umjetnu inteligenciju koja ipak ima moralno rasuđivanje, zna raspoznati dobro od zla, ajmo to tako reći poetski, a i dalje nema svijest. Dakle, uopće nam to nije jasno. Jel? Kad smo kod ovih automobila, odmah da kažemo, dakle, vi ste sami spomenuli, jedno takvo automatizirano vozilo je zgazilo jednog pješaka i cijeli svijet je o tom javio. Mm-hmm. Dakle, inače, godišnje strada preko milijun ljudi u automobilskim nesrećama, mm-hmm. daleko više nego u svim ratovima, u slučajevima nasilnih smrti, pa čak i samoubojstava. Mm-hmm. Ovo. Dakle, ipak uvođenje dakle, tih automatskih vozila bi znatno pridonijelo sigurnosti u samom prometu. Mm-hmm. Je tako? Zaboravlja se da recimo sigurno takvo vozilo se neće naliti pa skriviti prometnu mm-hmm. nesreću, neće imati potrebu da šalje porukice na mobitelu dok vozi, neće mm-hmm. razgovarati, neće blejati okolo i slično. Je tako? Tako je, da. Ovo zvuči onda kao paradoks. Zašto da. Imamo tako visoku letvicu kod tehnologije, kod umjetne inteligencije, nemamo kod ljudi? Mislim da smo mi inače takvi. Zapravo mi je na neki način drago da imamo visoku letvicu za umjetnu inteligenciju. Međutim, ako vi kažete da broj nesreća će biti smanjen zato što imamo sustave umjetne inteligencije koje voze aute, to znači da smo već prihvatili jedan utilitaristički etički princip gdje naprosto gledamo brojeve. Jel? E sad vi možete reći to nije istina. Nije isto kad stroj pregazi čovjeka ili kad čovjek pregazi čovjeka kojeg možete poslije smatrati odgovornim, dovesti u red ili pred sud i on će snositi neke konsekvence. Mi kao društvo imamo dojam da možemo regulirati takve situacije u slučaju kad nešto tako nastane, neko bude kažnjen, pa se nešto dogodilo, neko je nešto naučio, na neki način i pravda ostvarena. Ovdje nije jasno kako bi se to dogodilo. Ja mislim da je zato taj presedanski slučaj u Sjedinjenim Američkim Državama pobudio tu pozornost, jer nam nije jasno, dakle, ovo je nova situacija. Ali u smislu brojke vi ste u pravu. I doista umjetna inteligencija bi sigurno dovela do sigurnijeg prometa, kao što danas na koncu i autopiloti, jel, očito dovode do sigurnijeg zračnog prometa. Naime, da pojasnimo gledateljima, ako bi teorijski gledajući povezali sve automobile, dakle, na ovom svijetu i umrežili ih, a to je zapravo i prednost umjetne inteligencije, mogućnost sudara više ne postoji. Tako, vi zapravo imate jedini nedeterminizam ili nekakvu slučajnost bi došla od nekih eksternalija koje nisu u sustavu, možda neke životinje, neki vremenski uvjeti i slično. Ali stupanj, dakle, kontrola, odnosno općenito determinističnost, određenost sustava naprosto je ogromna. Ako je sve što se miče, što se može sudariti umreženo i međusobno povezano. Jel? Onda se ne može se zapravo ni sudariti. Upravo kad se govori ono što ste rekli na početku, dakle, prednosti te umjetne inteligencije, koliko sam shvatio, upravo je to u tom maksimalnom povezivanju i maksimalnom ažuriranju. Sve se može promijeniti zapravo jednim klikom. Je tako? E, i upravo, koliko sam mogao pročitati, umjetna inteligencija, dakle, nije samo na ovoj razini najobičnijih poslova, dakle, vožnje i toga, nego se vidi jako velike mogućnosti upravo u zdravstvu. Dakle, nešto što se do sad držalo, dakle, gotovo posvećenim poslom, ali bi zapravo umjetna inteligencija tu mogla jako puno pomoći. Možete to malo gledateljima objasniti, pogotovo na razini dijagnostike. Da, ja mislim da je zdravstvo uz edukaciju najvažnija primjena umjetne inteligencije, odnosno jedna primjena gdje bi stvarno ta tehnologija mogla zasjeti u punom sjaju zapravo pokazati koliko nam umjetna inteligencija može pomoći da budemo bolji. Jel? U smislu dijagnostike. Znači, dijagnostika i naravno ljudi koji se time bave znaju koliko je to složen posao, koliko je znanja potrebno uložiti u to da budete dobar dijagnostičar, koliki su rizici pri tome ako napravite pogrešnu pozitivnu ili negativnu dijagnozu
i zapravo koliko je novaca društvo uložilo u jednog dobrog dijagnostičara. E sad, ta ideja automatske dijagnostike ili bilo kakve automatizacije u tom procesu je poprilično stara. Ona se pojavila u prvim danima umjetne inteligencije. Doista u nekim tamo, dakle, kasnim 70-ima, 80-ima bili su sustavi, takozvani ekspertni sustavi, koji zapravo su kodirali, recimo, dijagnostičko znanje nekog eksperta iz vrlo uskog područja, recimo, medicine. I ti sustavi su već onda dobro funkcionirali. Danas, sa napretkom umjetne inteligencije, posebice onoga što zovemo strojno učenje i sličnim povezanim tehnikama, mi zapravo imamo sustav, mnoge primjere i u znanstvenoj literaturi, a i u praksi, sustava umjetne inteligencije koji doista postavljaju jednu, ako ništa drugo, preliminarnu dijagnozu i onda u suradnji sa stručnjakom, čovjekom, možete zapravo onda doći do nekakve konačne dijagnoze ili možda skupa hipoteza. I to je ujedno jedan dobar scenarij, ja mislim, za suživot umjetne inteligencije i ljudi, gdje je zapravo jedan drugi djeluju komplementarno. Dakle, umjetna inteligencija raspolaže sa velikim brojem činjenica, može doći vrlo brzo analizirati razna dakle, mjerenja od pacijenta i predstaviti dijagnoze, ali onda ona jedan još korak možda koji joj promiče, gdje čovjek još uvijek može nešto napraviti, možda nazovimo to na intuitivnoj razini, premda je to upitno šta se to zapravo dešava, bi bila prepuštena čovjeku i konačno zadnja ta odluka i odgovornost koja za nje slijedi bi onda i dalje bila na čovjeku, što zapravo rješava donekle nekakve etičke probleme. Dakle, to nije jedini primjer primjene umjetne inteligencije u medicini. Imamo i sustave koje pomažu, asistiraju pri nekakvim složenim operativnim zahvatima, na primjer. Imamo sustave koji su u stanju predvidjeti, recimo, možda neke psihološke poremeće, dakle, ili bolesti na temelju toga što ljudi pišu. Evo, jedan takav smo mi razvijali. Dakle, mi smo razvili model koji je u stanju prepoznati bipolarni poremećaj na temelju toga što korisnici pišu na internetu. Jel da sa nekakvim idejom da u slučaju da se nešto takvo dijagnosticira bi se možda čovjeka moglo uputiti da mu je uputno potražiti pomoć. Postoje sustavi koji mogu pratiti poruke na društvenim mrežama i prepoznati suicidalne namjere i na taj način zapravo spriječiti gubitke života, što je također, ja mislim, jedna divna upotreba umjetne inteligencije. Ovo mi je posebno zanimljivo, dakle, prepoznavanje bipolarnih poremećaja. Rekli ste da sami radite na tome. Možete objasniti gledateljima o čem se tu radi? Dakle, da li je to varijanta, dakle, kad je u pitanju umjetna inteligencija, ima još jednu strahovitu prednost. Dakle, ne moram biti fizički kod doktora. Ja mogu masu podataka o mom zdravlju sa najobičnijim pametnim telefonom, mogu biti spojeni sa tim računalom. Je tako? Tako je. Donekle, naravno, dakle, mislim da ne trebamo podcijeniti. Baš krv ne možemo vaditi. Ako ne trebamo podcijeniti. Ali otkucaj je srca i tako, temperaturu i da ne govorim dalje može. Toga se može Dakle, da, snaga, ajmo reći, umjetne inteligencije. Kod bipolarnog poremeća konkretno, dakle, ono što smo mi radili, da smo analizirali što ljudi pišu na društvenim mrežama, konkretno na forumima. I sad, ono što je zanimljivo, kako se mi bavimo, dakle, naše istraživačko područje je zapravo analiza jezika i teksta, što je dio umjetne inteligencije, je da se u načinu na koji vi opisujete svoje svakodnevne doživljaje, u načinu na koji koristite jezik, dakle, način koji koristite jezik i o čemu pišete u kombinaciji, i ako se vrlo dubinski analizira, može zapravo indicirati mnogo toga o vama. Jedna stvar, recimo, je da možete prepoznati vaš psihološki tip ličnosti. Što je poprilično zanimljivo. Znači, na način na koji pišete otkriva jeste li, na primjer, introvert ili ekstravert. A isto tako, tu su i mnogi drugi signali koje o sebi emitirate nesvjesno kroz tekst. I tu jedan od njih su i mogući, dakle, takvi nekakvi mentalni poremećaj, dakle, nekakve bolesti, poput, na primjer, bipolarnog poremećaja, koji smo mi uspjeli, dakle, naći, odnosno detektirati kod ljudi. Drugim riječima, imamo poprilično visoku točnost tih modela koji će za nekog korisnika na internetu moći reći je li on izgledno, je li ima taj poremećaj ili ne. Ja sam istaknuo da je to jedan dobar primjer, potencijalno dobre primjene umjetne inteligencije, ali mislim da je jasno i gledateljima da
ima tu i tamna strana. Znači, ako vi ste u stanju na temelju teksta predvidjeti takve psihološke crte ličnosti, to se može upotrijebiti na razno razne načine. Od nekih, dakle, dubioznih, ali još uvijek, ajmo reći, ne potpuno kriminalnih, jel? Poput, na primjer, ciljanog marketinga. Znači, ako sustav, čitajući vaše poruke pošte, shvati da ste vi jako introverti, da ste skloni slušati nekakvu blues, jel, glazbu, onda će vam ponuditi takve i takve albume. Pa možete reći, joj super, imao sam sreće, kako slučajno da sam ja to dobio kao ponudu, jel, tu više slučajnosti nema. S druge strane, jel da određene instance u društvu bi možda bile interesirane doći do tih informacija. Osiguravajuća zdravstvena društva. Iz drugih razloga, jel tako? Dakle, da tu je ovo, jedan opet primjer gdje vi morate razmišljati koje su se moguće implikacije te tehnologije, kome ćete to dati i u konačnici želite li dalje to razvijati ili možda stati, jel? Da vas pitam, želite li to još dalje razvijati ili stati? S obzirom na jednu stvar, dakle, medicina je uvijek, priznaćete, dosta osjetljivo pitanje. Ovdje se uopće nismo dotakli, dakle, onoga što je jako bitno, dakle, diskrecije i, dakle, privatnosti. Možemo li zamisliti situaciju da se to zapravo koriste ti podaci bez znanja onoga čiji su podaci? Ma naravno da možemo, a i naravno da ne želimo da se to dešava. Znači, mi imamo nekakvu regulativu, evo i sada je ona sve stroža na razini Europske unije. Europska unija u konačnici zapravo, evo sada, i to bi trebalo, ako se dobro sjećam, ove godine koncem biti završena, i zapravo etičke smjernice za razvoj i primjenu umjetne inteligencije unutar Europske unije. Znači, o tome se promišlja i ne bi se smjelo dogoditi da se vaši podaci koriste u svrhu u kojoj to niste informirani. Dakle, to je pitanje zakonske regulative. Da se to može tehnički napraviti i da će se neki provlačiti i dalje kroz to, da hoće. Ne? I to je problem. I sad, vi možete reći, ja ne želim sudjelovati u tome, ne želim razvijati takvu umjetnu inteligenciju i to je, ja mislim, legitiman stav. Onda će vam neko reći, pa dobro, ako nećete vi, neko drugi će, vi ćete reći, dobro, neko drugi će, neću ja. Međutim, ono što mislim da možemo raditi je razvijati tehnike umjetne inteligencije koje sprečavaju takve stvari. Evo, dakle, naša jedna ideja je bila, ako već možemo predvidjeti vaš tip ličnosti i što bi potencijalni ciljani marketing mogao ponuditi, pa idemo napraviti sustav koji će to napraviti i kad dođe takav oglas, onda će vam reći, aha, dobio si ovaj oglas zato što sustav misli da si ti takav i takav. To je na neki način kao razotkrivanje onoga, one loše primjene umjetne inteligencije. Ima dosta danas inicijativa i u Europi i u svijetu o etičnoj primjeni umjetne inteligencije gdje bi se zapravo spriječilo svi ti nekakvi pokušaji, neki od kojih su vrlo uspješni, zloporabu umjetne inteligencije. I to sad nije samo pitanje privatnosti, tu je pitanje, evo, spomenuli smo optimizaciju automobila. Kad vi malo pogledate, dakle, danas imate sustave koji mogu vrlo visoko optimizirati radnu snagu u okviru, recimo, nekakve tvrtke i slično, do te mjere da čovjek praktički postane sekundaran. Znači, glavni cilj je optimizirati, naravno, dobit i imati što manje, dakle, rupe u rasporedima, i to se dovede onda do apsurda da praktički ljudi rade jedan dan na večer, drugi ujutro, dakle, jedan prekarni rad koji je vođen zapravo jednim algoritmom umjetne inteligencije. To ne bismo željeli. Također, ne bismo željeli da vi dođete u banku po kredit, da banka ima algoritam koji će ocijeniti da li vam kredit ili ne na temelju svih informacija koje su skupili o vama sa interneta, više manje bez vašeg znanja, i onda vam kažu, kredit vam nećemo odobriti, vi pitate zašto, i oni kažu, pa ne znamo zašto. Umjetna inteligencija je tako odlučila. Da je dosta slabo, ne bismo željeli da se to događa. Može li se to, profesore Schneider, ikako spriječiti? Mene bar nekako životno iskustvo uči da čim postoji mogućnost da se nešto dogodi, da se obično i dogodi. Pa, bojim se da ste u pravu. Ja pripadam onima koji bi voljeli raditi na tim rješenjima i mi doista nekako idemo u tom smjeru da razvijamo sustave koji su etički i puno vremena i pažnje posvećujemo diskusijama unutar naše istraživačke grupe o tome želimo li nešto raditi ili ne i koje bi mogle biti posljedice. Ali ja, s druge strane, sam realan i mislim da je društvo koje mi živimo vođeno u principu drugačijim načelima i, dakle, da je to ili nekakva želja za moći ili profitom ili oboje, i da ako se nešto može napraviti, kao što ste rekli, da će se to dogoditi na ovom ili onom mjestu. Pa u tom smislu sam poprilično pesimističan. Da. Kažem, živimo ipak u svijetu, vi ste spomenuli, dakle,
Europu, kad kažemo to, dakle, mislimo na Europsku uniju, možda čak ne znam koliko se više uopće može i na što računati kad su u pitanju Sjedinjene Države. Ko ove etičke probleme može u te etičke probleme uvjeriti, recimo, nacije koje su sad u usponu, kao što su Kina, kao što su Indija, koje očito to mogu, ali baš i briga za to. Ne znam tko. Dakle, mi znamo u Europi postoje sigurno poprilično visoki standardi, osobito neke države koje puno drže do privatnosti podataka, poput Njemačke, tu bi istaknuo. Mislim da ta svijest je tamo jako visoka. Dakle, ovo što se sad razvije na razini Europske unije očito dokazuje da je tu zemljama, članicama do toga stalo. Međutim, da, jedna Kina koristi sustave umjetne inteligencije za nadziranje svojih građana i ne vidim doista kako bi netko natjerao jednu Kinu da promijeni tu svoju praksu. I to je potencijalno tamna strana umjetne inteligencije. Kad smo kod ovih tamnih strana, još jedna sfera, dakle, to je vojni sukobi, dakle, rat, obavještajne zajednice. Očito tu za umjetnu inteligenciju ima jako, jako puno prostora. Čak smo mogli pročitati, mislim, prošle godine da je Google bar javno rekao da ne želi sudjelovati zapravo u toj priči sa dronovima i umjetnoj inteligenciji. Da, dobro. Ako neće oni? Ako neće oni, bude neko drugi. Znači, mislim, poznato je da je američka obrambena agencija DARPA bila jedna od glavnih financijera područja umjetne inteligencije. To nije nužno loše. Dakle, oni su stvarno velika sredstva ulagali od ranih, od prvih dana umjetne inteligencije u razvoj ovog područja. Mi ne bismo bili tu gdje smo danas da tog financiranja nije bilo, to je sigurno. Međutim, mi znamo koji su, jel da, ciljevi obrambene ili vojne industrije. Uvijek će vam reći da je obrana na prvom mjestu od potencijalnih ugroza, ali svaka ta tehnologija može se okrenuti u ovom milionom smjeru. A to što je Google javno deklarirao nakon pritisaka vlastitih zaposlenika da neće sudjelovati u tom programu je naravno hvale vrijedno i to je dobro. Međutim, pitanje koliko će to dugo izdržati, pitanje što se zapravo dešava iza kulisa i pitanje naravno neko drugi će taj posao preuzeti. Tu su veliki novci bez sumnje u igri. Dakle, vojna industrija definitivno želi umjetnu inteligenciju, bez sumnje razvijaju umjetnu inteligenciju, vjerojatno je već imaju. I ne znam što reći osim da mi je žao da eto i ta tehnologija je zapravo našla tamo primjenu. Nema ni jedne koja ne nađe primjenu u ratu, a obično velik dio zapravo i proiziđe iz rata, iz vojno-industrijskog kompleksa. No, moram vas pitati opet jedno etičko pitanje. Je li taj rat kojeg bi vodila umjetna inteligencija, bi li on bio humaniji od ovog rata koji vode ljudi? Koliko god paradoksalno zvuči. Dakle, bi li taj rat bio humaniji? Naime, koliko sam shvatio, vi o tome znate daleko više od mene, dakle, kad je u pitanju umjetna inteligencija, pretpostavljam da umjetna inteligencija rezonira, da sa što manje sredstava dođe u najkraćem mogućem roku do zadanog cilja. Dakle, ona ne razmišlja o tome je li ovaj ubio mog nekog daljnjeg rođaka prije 100 godina, je li tako? Tako je, da, istina. Dakle, nema tu tih nekih plemenskih strasti, da. Jel da? Ali, dobro, ima tu više razina. Prvo je pitanje koliko je autonomija će ta umjetna inteligencija imati. Ko na kraju donosi odluku hoće li se ispaliti projektil, koliko god on inteligentan bio ili ne. Ako su tu ljudi i dalje u petlji, onda imate i dalje te probleme, samo što sad imate sofisticiranije oružje. Ono je možda malo preciznije kiruški, ali je pitanje što zapravo želite. Što je agenda onih koji su aktivirali tu umjetnu inteligenciju? Dakle, pitanje je jesu li ljudi u petlji ili ne. Mi volimo imati ljude u petlji jer smatramo to rješava naše etičke probleme. Ljudi su odgovorni, oni mogu donijeti odluke koje umjetna inteligencija još ne može. Međutim, povijest je pokazala da je to nekad dobro, nekad loše. Bilo je primjera gdje kad smo imali ljude u petlji, situacija je završila bolje nego da nismo i mislim da je kubanska kriza, možda i par incidenata tu bio primjer. Imali smo s druge strane i primjer gdje bilo bolje da nismo imali ljude. Recimo Srebrenica. Jer su pogriješili u procjenama i slično. Dakle, pitanje je jesu li ljudi unutra ili ne. Drugo, ako ciljamo na humanije u smislu da bi se možda broj civilnih žrtava smanjio zbog preciznosti i tako dalje, to mi zvuči plauzibilno. Znači, nešto što bi moglo se doista napraviti, takva tehnologija bi mogla biti u tom smislu humanija, koliko god to zvuči čudno. Ali i dalje postavlja se pitanje kojem cilju ju je tko upogonio. Jer on u konačnici može biti nehuman od početka.
Da, pa ne znam, znate o tome, meni je malo čudno, očito ti dronovi koriste umjetnu inteligenciju, da je toliko, bar u Afganistanu posljednje godine, bilo teško razlikovati svatove od Talibana. Svako da, malo da, da. Bi ta neka raketa pogodila u neke svatove, je li tako? Da, da. Dakle, za početak tehnologija ta je daleko od savršena, da. Tako da možda se to može i pripisati takvim situacijama. Ali da, možemo zamisliti jednu situaciju u kojoj je ta tehnologija idealna u tehničkom smislu, dakle ne u etičkom smislu, i doista može raspoznati talibane od svatova. Ali opet je pitanje šta se dogodi kada tu tehnologiju, recimo do nje dođu teroristi. Dakle, to je isto pitanje kod danas sa nuklearnim arsenalom. Šta se dešava kada teroristi dođu do barem mogućnosti izgradnje atomske bombe. Jel? I onda možete imati tehnologiju koja je savršena u razdvajanju, ali vi ćete naprosto ju usmjeriti da eliminira cilj koji je vama u interesu, i tu imate problem. Da, tu postoji, pogotovo kad je u pitanju upravljanja, recimo, nuklearnim arsenalom. Je li po vama, danas kad vidite ko upravlja svijetom, je li bilo bolje da to upravlja neka umjetna inteligencija, da, da. Ili ovi koji upravljaju i koji vidimo kako nose to te aktovke svezane lancem za ruku? Da, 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 doista dobro pitanje, osobito u vezi nuklearnog arsenala. Da. Pa, ja bi zapravo volim maštati o nekakvom utopijskom scenariju gdje imamo umjetnu inteligenciju ili super inteligenciju, dakle, što nemamo još, koja je razvijena do te mjere i ima usađene etičke sustave vrijednosti oko kojih smo se svi dogovorili, što još nismo. I u takvom slučaju da, mislim da bi to bio bolji gospodar za nas nego mi sami. Da. Da, kad govorimo o umjetnoj inteligenciji, zapravo htjeli ne htjeli govorimo i o samim sebi. Dakle, moramo se nekako definirati što je umjetna inteligencija, a što smo mi u odnosu na umjetnu inteligenciju. Koliko čitam zapravo, jesmo li mi, koliko god mislili da smo vrhu naravni to, sa stanovišta umjetne inteligencije, možda samo biometrijski algoritmi, ništa drugo? Da, ja mislim da je to jedan dosta zdrav pogled na nas, premda nekako kroz povijest, jel da, imamo nekako društveno možda uvitovanje da se stvarno percipiramo kao nešto posebno. Svi nam govore da smo posebni od roditelja, pa onda posebno smo vrsta, najbolji smo na planeti i tak dalje. Ali ako to malo raščlanite, stvarno vrlo znanstveno, osobito u kontekstu kada pokušavate implementirati sve te iste kognitivne procese u računalu, u okviru umjetne inteligencije, onda stvarno dolazite do jedne moguće, nije to jedina, ali jedne moguće shvaćanja koje je dominantno u znanstvenim krugovima umjetne inteligencije, da smo mi ništa drugo nego jedan biološki implementirani algoritam. Jel? Mnogi će se sad tu možda sablazniti, reći ne, mi smo toliko toga drugačijeg iz razno raznih razloga, jel da, od možda vjerskih, nekih drugih, pa možda naprosto dojma, jer ja doista sebe isto ne percipiram kao da vrtim neki algoritam. I uvijek ćete reći, pa ja imam nešto drugo, osjećam neku intuiciju, imam humor, kreativan sam i tako dalje. Ali u okviru tog jednog dominantnog pravca razmišljanja, dakle danas, koji se zove komputacionalizam, dakle, stoji ideja da su to sve zapravo jedni računalni procesi koji, eto, neki od njih su malo specifični, pa mi imamo dojam da se nešto dešava. Mi čak imamo dojam da odlučujemo, ali odluka se već odavno algoritamski napravila i onda se ona nama osvijesti post hoc praktički. Jel? Ako je to točno, a postoje doslovno jake argumenti za to, postoje argumenti protiv, onda je umjetna inteligencija stvarno konceptualno, dakle, logički gledano moguća i ništa nema posebno u nama. Samo je pitanje kada ćemo doći do toga da stvarno prokljuvimo kako djelujemo, kako mi to funkcioniramo, da to implementiramo. To nije nešto za sutra ili drugi tjedan. Moguće da će proći 50, 100 ili više godina da to napravimo. Postoje nekoliko puteva. Jedan bi bio da možda stvarno implementiramo ljudski mozak kao veliku implementaciju, simulaciju računalu. Drugi je da probamo to raditi nekakvim okolnim putevima. Kako god, ako je ta hipoteza točna, ako mi nismo ništa drugo nego algoritam koji se izvodi na neuronskom hardveru, onda nismo ništa po tom smislu specifični. Da. I tu još ostaje svijet kreativnosti, osjećaja. To isto mogu biti biometrijski algoritmi, htjeli ne htjeli. Da, koliko god tužno zvuči, je da, ako prihvatite tu tezu, to su samo naši dojmovi tih računalnih procesa koji se u nama dešavaju. Da, kreativnost zvuči jako zanimljivo, jer vi ni sami ne znate kako ste došli do toga. Napravili ste fantastičnu sliku i osjećate se nadahnuto. Ali to je samo
ako vjerujemo toj tezi, to je samo posljedica toga što se to već odigralo algoritamski i vi sad osjećate to, ali to nije nešto što se ne bi dalo pretočiti u algoritam. Činjenica da mi ne znamo kako to napraviti u ovom trenutku ne znači logički da se to ne može pretočiti u algoritam. Da li zapravo jedna stvar koju smo vidjeli oko ovih igara, o kojem se čitao, vi o tome daleko više znate, da zapravo mi moramo pretpostaviti da umjetna inteligencija ne razmišlja rješavati problem isto kao i čovjek. Da ona može imati zapravo jedan kompletno drugi pristup i da se taj pristup na kraju pokaže boljim od onoga koji mi imamo. Da, tako je. Mislim, mi smo generalno poprilično antropocentrični, ali sve gledamo nekako iz perspektive čovjeka, što nije uvijek dobro. I gubimo širu perspektivu, nekad smo u krivu, osobito u slučaju umjetne inteligencije. Recimo, kada je umjetna inteligencija 1997. to je IBM of Deep Blue pobjedio Garyja Kasparova u šahu, onda su ljudi rekli, čekaj malo, pa to nije zapravo inteligentno, taj stroj ne igra šah, on samo pretražuje veliki broj kombinacija, doduše na pametan način, ali on nema ono nešto što Garry Kasparov ima, a to je intuicija. I sad vidite, mi smo uzeli intuiciju kao neki mehanizam koji nam se čini da je eto nekako drugačiji. Ali onda tvrdnja je, pa ne, to je samo taj naš dojam da se tu nešto posebno dešava. Mi isto možda vrtimo nekakav sličan algoritam, samo što toga nismo svjesni. E sad, niko ne tvrdi da vrtimo isti algoritam. Niti danas u umjetnoj inteligenciji većina istraživanja nije posvećena tome da radimo nešto za što tvrdimo da je kognitivno plauzibilno. Znači, mi napravimo neki model i to radi, a niko ne tvrdi da mi imamo isti takav u glavi. Premda postoje znanstvenici osobito u okviru kognitivne znanosti koji pokušavaju raditi nešto za što se tvrdi da mi tako i slično radimo. Ali čak i ako napravimo umjetnu inteligenciju koja je super inteligentna, bolja od nas, ne mora biti da ona koristi iste mentalne procese, iste načine rasuđivanja, jer je otvoreno pitanje je li to jedini način da se dođe do inteligencije, načina koji imamo mi. I tu moramo biti svjesni vlastitog ograničenja. Znači, to je kao da sad pitate mrava da vam objasni na koji način čovjek rezonira. To nije moguće jer on taj kapacitet nema. Analogno, ako mi sad sebe pitamo na koji način super inteligencija rezonira, mi smo ograničeni vlastitim kapacitetom. To je kao da pokušavate sada vizualizirati i nacrtati petu dimenziju, jel tako, ili četvrtu. Dakle, ne možete, jel? Zato što na to nismo u stanju napraviti mentalno. A sad trebamo barem dopustiti mogućnost da bi superinteligencija mogla biti kvalitativno inteligentnije od nas. Ako sam dobro pročitao, dakle, nakon toga Deep Blue-a pojavio se novi stroj koji je sam naučio igrati šah. Tako je, da. Dakle, Deep Blue je zapravo fascinantan, dakle, potvrd govorim 1997. On je srušio tu jednu ideju specifičnosti, dakle, posebnog čovjeka koji stoji na prijestolju jedne intelektualne igre šaha koje do tada niko nije uspio dakle, pobijediti jednog svjetskog velemajstera poput Garyja Kasparova. I govorilo se šah, to je to. Ako znaš igra šah, ti si očito imaš intelekt. Vi igrate šah. Jel? Ne, slučajno ne. I onda je se ispostavilo da stroj pobjeđuje ne bilo koga, nego velemajstera. Jel? I taj stroj IBM of Deep Blue nije učio. Ono što je fascinantno je da je to je bio jedan sofisticiran sustav za to vrijeme. Međutim, on nije učio. I učenje se, s druge strane, smatra jednom od važnih kvaliteta umjetne inteligencije. Sustavi koji su se kasnije razvijali su imali sposobnost učenja. Današnji sustavi, najmoderniji koji imamo, mogu učiti. Uče iz ponašanja ljudi, uče iz prethodnih igara, recimo šaha ili igre Go, i uče iz podataka općenito. Dakle, tu se onda mogu raditi fascinantne stvari i jedan sustav koji je bio spomenut u ovom našem uvodnom prilogu, baš se ticao igre Go, koji je zapravo učio na temelju partija, dakle, na temelju odigranih igara između ljudi, a kasnija inačica tog sustava iz 2000 i dakle, poslije 2016. je bila praktički bez znanja o tome kako ljudi igraju igru Go. Znači, jedino što je sustav imao su informacije o pravilima igre Go, koji je poprilično jednostavniji od šaha, i sustav je zatim učio igrajući sam protiv sebe. I to je fascinantno kako se zapravo sustav izdiže, sam od sebe gradi, dakle, samo učeći i postaje bolji od čovjeka. Dakle, mi nemamo tu sposobnost zapravo. Ono kad ste spomenuli, da se vratimo opet na neke društvene reperkusije, dakle, same umjetne inteligencije, dakle, pitanje stvaranja jednog svijeta, dakle, koji će biti potpuno kontroliran. Mm-hmm. Onda se naravno postavlja pitanje od koga, odnosno za čiji interes. Tako je. Tako je. I to je pitanje koje je izvan domene umjetne inteligencije. Da.
I ono čega su ljudi svjesni i ja osobno jest da jedna umjetna inteligencija visokog stupnja razvoja koja ne mora nužno biti super inteligencija, praktički ako padne u pogrešne ruke omogućava recimo jedan sustav totalitarnog režima koji je neoboriv. Kad vi gledate zašto su totalitarni režimi padali, to obično bilo je zato što u jednom trenutku je nešto krenulo po krivu, jel? I stvar se urušila. U jednom sustavu totalitarnom koji je upravljan ili barem nadziran, dakle služi za nadzor pomoću umjetne inteligencije, vi praktički možete imati, dakle osobi tako je upravljan, onda nemate čak ni biološku smrt totalitarnog vladara, vi možete imati zapravo totalitarni režim koji je neoboriv. Da. Dakle, to je... Sa super inteligencijom Staljin bi još vladao 1000 godina. Eto, dakle, zapravo ja mislim, i bez Staljina. Ja mislim da je super inteligencija definitivno neki mokri san bilo kakvog totalitarnog Bože. I to je veliki problem. Da. Kako uopće zapravo, moguće li je, da li je uopće moguće na razini svijeta, na razini kugle zemaljske, napraviti neki konsenzus oko toga što sa umjetnom inteligencijom? Pa ja mislim da je to konceptualno, teorijski moguće, a u praksi mislim da je vjerojatno bliži se nuli. Dakle, mi se nismo u stanju dogovoriti oko nekakvih evidentnih stvari, poput klimatskih promjena, koji su ogroman problem. Ogroman puzajući problem koji prolazi ispod radara samo zato što nam je horizont prekratak. I to je recimo jedan problem koji bi se sigurno trebalo baviti u ovom trenutku, pa možda čak i više nego umjetnom inteligencijom. Međutim, to nikog ne interesira i ne možete se dogovoriti. Dakle, ok, nije da nikog ne interesira, interesira, ali ne postoji globalni konsenzus. Ja sam tu vrlo pesimističan da će se ljudi uspjeti dogovoriti oko nekih generalnih smjernica za razvoj i primjenu umjetne inteligencije koja bi išla u smjeru dakle, poboljšanja društva. Nažalost, ne vjerujem. Da. Sad smo imali slučaj, dakle, jedno pitanje, dakle, umjetne inteligencije, njezine zlouporabe i sustava liberalne demokracije, dakle, za koju se već prije 20 godina, bar je Francis Fukuyama mislio da je to kraj povijesti. Vidjeli smo da to nije kraj povijesti. Sad se postavlja pitanje, dakle, imali smo slučajeva, dakle, direktnog uplitanja u izbore, ne znam, formiranja kompletno lažnih vijesti, cijelih sustava. Dakle, je li liberalna demokracija ovakva kakvu poznamo, dakle, u ovoj tradiciji od Velike Britanije prije 200-300 godina i SAD-a, je li ona ugrožena od umjetne inteligencije? Sasvim sigurno jest. Na koji način? Dakle, zapravo da se vratim nazad i da kažem da opet postoje dva moguća pravca. Umjetna inteligencija bi mogla pomoći razvoju demokracije, to je nešto čime se mi isto volimo baviti, pa ću reći nešto o tome, ali ugroza je velika i mi smo to vidjeli. Znači, imali smo uplitanje u izbore, imali smo skandal Cambridge Analytica. Jedan od mogućih dakle, pravaca napada, odnosno zloporabe umjetne inteligencije u tom kontekstu, je izravna manipulacija ljudima. Znači, zamislite da napravimo sustav umjetne inteligencije koji prikuplja toliko podataka o vama, recimo podaci koji su dostupni na internetu, ili čak da ima još neke dodatne podatke na neki način koji možda nisu dostupni na internetu, da zapravo napravi savršeno profiliranje vas kao osobe. Do te mjere, što je teoretski isto moguće, da vi da zapravo je u stanju predvidjeti vaše buduće odluke sa više ili manje pouzdanosti. Dakle, barem nekakvu raspodjelu vjerojatnosti, što biste vi iduće odlučili. U tom trenutku vi zapravo imate sustav koji vas pozna bolje nego vas same. I to je stvarno jedan scenarij koji nije toliko science fiction koliko zvuči. I sad u tom slučaju vi možete raditi predikcije i probati mjeriti, ok, ako ovoj populaciji, dakle za početak grupirate populaciju po tim karakteristikama, ako ovoj populaciji predočimo ovakve i ovakve vijesti ili posebno generiram za njih takve i takve vijesti koje ne moraju biti ni fake news, to mogu biti vijesti na taj način frejmane, dakle tako oblikovane da naprosto licitiraju pobude kod vas određene reakcije, vi zapravo sa nizom takvih intervencija možete manipulirati u ljude i u konačnici u ishode bilo kakvih političkih procesa. Da, i na koncu to se je dešavalo, dakle, definitivno. S druge strane, tu istu tehnologiju možete, dakle, sličnu, primijeniti za razvoj institucija demokratskog društva. I možete primijeniti tehnologiju da razvijete platforme na koje se dešava deliberativna demokracija, na kojoj ljudi raspravljaju, koji možete napraviti sustav umjetne inteligencije koji pomaže ljudima u argumentiranju stavova, koji pomaže u preispitivanju tvrdnji, dakle, da li je nešto doista istinite tvrdnje ili ne, koji pomaže da agregiraju statističke podatke i slično. I to je umjetna inteligencija kako bismo mi željeli razvijati. Naravno da postoje jaki razlozi zašto bi neko htio ovu drugu
razvijati i da se to i dešava, nažalost. Koliko vam se čini vjerovatno da pravo onaj zadnji, onaj distopijski dakle, rakurs, dakle, digitalne diktature? Da. Dakle, i stvaranja jednog više manje kastinskog svijeta u kojem samo jedni, oni koji zapravo imaju privilegiju, koji upravljaju podacima i ovih koji su zapravo više manje beskorisni. Pa, ja sam, nažalost, malo pesimističan. Ne znam je li to ono što bi gledatelji htjeli čuti u ovom slučaju. Ono se to čini realnim. Meni se to čini poprilično realnim. Meni se generalno čini da umjetna inteligencija, ako ne bude nekakve intervencije u tu tehnologiju, a intervencija bi iziskivala konsenzus na potpuno globalnoj razini za koju smo malo prije utvrdili da je surrealan, da će razvoj umjetne inteligencije biti vođen motivima moći ili željom za kontrolom i profitom i da će to dovesti do daljnjeg raslojavanja društva između društva koje je visoko obrazovano, pojedinaca koji to nisu, između onih koji imaju, dakle, investiraju, dakle, oni koji zapravo upravljaju financijski svim tim i svim onim drugim, dakle, radnicima, između onih koji žive u zapadnom svijetu, razvijenom, i onim koji žive u nerazvijenim dijelovima svijeta. I, nažalost, tu vidim isto tu disruptivnost umjetne inteligencije, nažalost, u tom smislu, daljnjem raslojavanju, mislim, mi kad danas gledamo raspodjelu bogatstva, mi znamo koja je priča o tome, znamo da je to sve manje pravedno, umjetnu inteligenciju doživljavam, nažalost, u ovom trenutku kao tehnologiju koja će samo to još više katalizirati. Gdje je tu Hrvatska svemu tome? Pa, ne znam, možda možemo biti zahvalni tome što obično nismo jako puno eksponirani, tako da nas će zahvatiti ili ova ili onaj val što se dogodi. Mi tu teško da možemo pivotirati u nekom drugom smjeru. Mislim da je dobro da se u Hrvatskoj tome razgovara i znam da, evo, i sada će i Hrvatska, naravno, u okviru ovog što radi se u Europskoj uniji, trebati donijeti svoju nacionalnu strategiju razvoja umjetne inteligencije, što je dobra stvar, ali mi ćemo zapravo tu, što je možda opet dobra stvar, trebati sjesti za stol sa drugim članicama Europske unije i vidjeti kako izgleda društvo europsko u kojem želimo živjeti, dakle, digitalno društvo u kojem će umjetna inteligencija imati poprilično važnu ulogu. Moram vas pitati kao profesora, dakle, sfera, tu sam imao profesora Lezovića, bila je tema oko udžbenika i digitalizacije. On je, moram priznati, blago rečeno bio dosta suzdržan, pogotovo prema tim tabletima kad je u pitanju nastava matematike. Da. Vi kako gledate na to? Pa, digitalizaciju. Digitalizacija generalno. Pa, mislim da treba biti oprezan. Znači, uvođenje tehnologije ima smisla u nekim kontekstima, nekad ne. Mislim da nema smisla apriorno reći to je bez veze jer ćemo izgubiti te i te sposobnosti kod mladih ljudi ili to je super jer to svi rade i svi ćemo tako završiti. Mislim da je jako bitno da mi kao ljudi njegujemo sposobnosti, dakle, naše potpune senzori motorike, da i dalje znamo pisati rukom, jel tako, i razgovarati se međusobno i slično. A s druge strane, neminovno je da se tehnologija mijenja. Ne možemo napraviti potpunu regresiju, reći ok, sada ćemo zaboraviti na računala i mogućnost da imamo tablet. Težim nekom zdravom kompromisu koji se treba utemeljiti na istraživanjima iz psihologije, iz svih, dakle, srodnih disciplina, didaktike, metodike i slično, koje mislim da postoje i da se zna što bi bila zdrava primjena i što ne digitalne tehnologije. Međutim, isto nemamo se varati, mi smo svi pod žestokim utjecajem te tehnologije koja je ušla u mnogim slučajevima nekontrolirano u naše živote. Dakle, pogledajte danas ljude na smartfonima, dakle, pogledajte na koji način se rijetki od njih zapravo, dakle, većina njih se ne uspijeva odupreti toj tehnologiji koja je u mnogo slučajeva dizajnirana tako da aktivira evolucijske algoritme i okupira vašu pažnju. Jel? Postoji način da se razvijaju drugačije tehnologije. Dakle, tehnologije koja ne inducira takve efekte kod ljudi, takve bismo htjeli. I kad uvodimo tehnologiju u obrazovanje, onda možemo uvoditi tehnologiju na način da se takve stvari ne dogode. To je sasvim moguće. Ne treba apriorno reći ne treba nam to, samo treba biti pametan kako se to uvodi. Kad smo tu baš razgovarali sa profesorom Elezovićem oko toga, dakle, bila je ideja u Južnoj Koreji, dakle, da se, mislim, do 2016. dakle, izbace svi pisani udžbenici škola. I onda se naprasno od toga odustalo. Koliko je realna zapravo ta opasnost digitalne demencije? Pa, pogotovo kod djece, u najranijoj dobi. Pa ja mislim da jest. Kako se ona manifestira? Pa? Pa ne znam, to nije moje područje. Dakle, znam otprilike o čemu se radi. Ali mislim, i ponavljam ono što sam rekao malo prije, mislim da je bitno da se ne prepustimo skroz u jednom smjeru digitalne tehnologije iz raznih razloga. Kao prvo, zato što
ima smisla da aktiviramo, dakle, sve svoje sposobnosti, sve centre u mozgu. Kad pišete nešto ili čitate sa papira, to naprosto nije isto. Mi danas znamo da ljudi koji čitaju online tekstove, znamo da čitamo pliče, znamo da, da obično samo skimamo, dakle, skeniramo kroz tekst. Naša pažnja je fragmentirana. Mi idemo od kartice do kartice u našem internet pregledniku. I ja kao osoba koja radi sa mladim ljudima na fakultetu primjećujem to. Znači, pažnja je u principu poprilično fragmentirana. Vi se puno više borite da dobijete pažnju mladih ljudi danas nego što je to vjerojatno bilo prije. Jel? Međutim, ponavljam, to ne znači da trebamo se potpuno od te tehnologije odreći. Treba je znati koristiti umjereno. I to je moguće. Ne znači da zato ne želim uopće je koristiti. Da. Rekli smo na samom početku, dakle, još nam je ostalo 1-2-3 minute, dakle, umjetna inteligencija i zapravo najintimnija ta strana čovjeka, seks. Dakle, očito se na tome jako, jako puno radi. Da, ja mislim da je seks i uvijek bio tema biće i definitivno i kod umjetne inteligencije. U nekim društvima, jel, danas već postoje primjene umjetne inteligencije u industriji, seks industriji, jel? I da, mislim, to je još jedna industrija u kojoj će se to dešavati. Ja mislim da tu ne treba ništa pretjerano oko toga moralizirati. Imaće svoju potražnju, svoje kupce. To je sasvim dobro, pomalo, bar meni djeluje, malo nisam ja nešto posebno konzervativan, ali pomalo začudno da se u Japanu već javljaju, javljaju prijedlozi da se ljudi zapravo u te svoje robote u toj mjeri zaljube da hoće s njima stupiti u brak. Da, mislim da to puno govori o nama i o ljudskim odnosima. Da. Dakle, to je možda samo simptom koliko zapravo smo u stanju se dislocirati jedni od drugoga i pokidati te veze između ljudi. Umjetna inteligencija će možda amplificirati tu opasnost, ali ja bih volio da mi nađemo drugi put i da kažemo da nam je jako bitno i dalje njegovati ljudske odnose unutar tome što imamo visoku tehnologiju umjetne inteligencije, tako da to pitanje onda ni ne dođe na tapetu. Ali očito dolazi, htjeli ili ne htjeli dolazi, i zapravo i ovdje da budemo, koliko god govorili o umjetnoj inteligenciji, čini mi se presudnim i ovdje profit, jel' tako? Profit, definitivno, da. Profit će voditi daljnji razvoj umjetne inteligencije, imamo raslojavanje između onoga što akademija može si priuštiti i raditi i onoga što rade veliki igrači i onoga što rade možda vojna industrija gdje je to financiranje najveće. Mi smo sada u situaciji, recimo, generalno u akademskoj zajednici da nam je jako teško pratiti korak sa industrijom, osobito u pogledu toga što današnje najmodernije tehnologije umjetne inteligencije zahtijevaju poprilično jak hardware, dakle računalnu infrastrukturu. Unatoč tome što postoje tu napori na državnoj razini, evo i kod nas u Hrvatskoj, da se takva infrastruktura uspostavi, ona je u usporedbi sa velikim igračima u tom području još uvijek i bit će mala. Jel? I tu postoji opasnost zapravo da industrija može razvijati tehnologiju umjetne inteligencije koju akademija ne može. To prije nije bio slučaj. Da. Vi sami za sam kraj, na čemu radite, spomenuli ste 1-2 stvari. Pa evo, mi volimo analizirati tekst i jezik i radimo na modelima koji bi nam omogućili da naučimo više o sebi iz teksta, da spoznamo kakvi smo, kakve smo vrste ličnosti, psihološke i slično. Da. Volimo također analizirati tekst za primjenu u društvenim znanostima, dakle zanima nas što ljudi pišu, kako pišu, kakve vijesti se šire, što od toga je istina, što je lažno. Volimo moći, radimo na modelima koji prepoznaju govor mržnje, kako bi nas zaštitili od toga i slično. To su neki od projekata na kojima radimo. Tata piše, vi analizirate. Tako. Pišete li vi? Pa ne za sada i okej sam s tim. Evo, to bi bilo sve za večeras. Profesore Schneider, hvala vam lijepo što ste bili gost Z1 televizije. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u utorak u 20 sati i 5 minuta.